Društvo za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama osnovano je 2002. godine i funkcioniše u prostorijama biblioteke Igračaka Čigra. U toku godine organizuju razne aktivnosti, radionice kao i saradnju sa drugim udruženjima. Ovoga puta su odlučili da organizuju jednodnevni izlet za decu i za roditelje do Palića. Nakon što je saobraćajna policija pregledala autobus, mali putnici, njihovi roditelji i saradnici iz Kancelarije za mlade krenuli su put Palića. Ovoga puta su im podršku uputili u vidu donacije lokalne pekare MD, Jedinstvo, restoran Asovi Kitnikez, a nisu se postarao za vodu. Kako je navela predsjednica udruženja Čigra Zagorka Novakov, nije prvi put organizuje izlet, ali ovaj izlet poseban zato što je trajao tokom celog dana, a i do sada je najmasovniji. Išli smo mi kao stručni saradnici koji radimo sa decom ovdje u Čigri i išli su volonteri iz Kancelarije za mlade i još neki ljudi koji su zaslužni svojim doprinosom da budu pozvani. Moram reći da je ova ekskurzija realizovana na osnovu projekta, stvari to je jedna od aktivnosti projekta koji finansira opština u okviru udruženja građana. Tako da smo se mi, iako je dato manje sredstava, odlučili da ovu ekskurziju realizujemo i bilo nam je lepo. Deca su bila zadovoljna, išli smo u obilazak zoološkog vrta, posle toga smo imali slobodno vreme, znači druženje sa roditeljima, nama i svim osnovima koji su krenuli sa nama. I moram reći da se zahvaljujem ovim putem donatorima. Aktivnosti društva obuhvataju individualni grupni radioničarski rad sa decom i mladima i savjetodavni rad sa roditeljima, a u okviru društva funkcioniše i klub roditelja ove dece. Kako je Novakov navela, ovakav vid druženja ima višestruku korist i za decu, tako i za roditelje. Značajno zbog toga što smo sad po prvi put u ovoj kombinaciji dece bili na celodnevnom nekom druženju. Znači, ovo što organizujemo u Čigre su radionice od sat i po vremena, a ovom prilikom smo u stvari mogli malo više i da se upoznamo i sa roditeljima, i roditelji međusobno, i deca međusobno, tako da nam je značilo. Članovi udruženja su koordinatori, deca i mladi sa različitim smetnjama u razvoju, njihovi roditelji. Čigar kao jedinstveno udruženje u svojim redovima raspolaže samo sa stručnim kadrom, defektolozi različitih profila kao i radni terapeuti koji se ozbiljno zalažu za svoje male korisnike od kojih neki dolaze iz okolnih sela, ali iz Bečeja i Mola. Osnovni cilj aktivnosti i radionica su posticanje kognitivnog, motoričkog i govorno-jezičkog razvoja dece, njihove socijalizacije, komunikacije i kreativnosti kao njihovo uključivanje u različite aktivnosti u lokalnoj zajednici.